U pokrajinskoj vladi potpisan je sporazum o saradnji između Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i Garancijskog fonda autonomne pokrajine Vojvodine. Ovim sporazumom na samom početku godine najavljuje se nastavak uspešne saradnje strateških partnera. Garancijski fond je za ovu 2023. godinu predvideo ukupan garantni potencijal od 1.600.000.000 dinara. Svakako da treba reći da prethodni period koji je bio obeležen koronom i sigurno jednom stagnacijom u privredi i turizmu, možda i najviše u turizmu. Sigurno da se to osetilo i da smo mi u fondu primetili probleme koji pogađaju turizam u Vojvodini i privredu u Vojvodini. Cilj ovog sporazuma jeste unapređenje konkurentnosti privrede putem zajedničkih aktivnosti i projekata. Pored toga uređuju se uslovi i način saradnje kako bi se unapredilo poslovanje obe strane. Danas sa ponosom mogu da kažem da govorimo o 90 miliona dinara, koja preko pokrajinskog sekretarijata trebaju da posluže vrlo konkretnoj nameni, a to je da se ojača garancijski potencijal Garancijskog fonda autonomne pokrajine Vojvodine, to je jedna namena. Druga namena jeste da zajedno, kao i do sada, učestvujemo na sajamskim manifestacijama i da još bolje predstavimo sve ono što su turistički privredni potencijali autonomne pokrajine Vojvodine, a to ćemo zajedno raditi sa pod jednim novim sloganom, a evo mogu ekskluzivno danas da ga najavim, a to je od klasike do magije Vojvodina. Ideja je da deo sredstava od ovih 90 miliona zajedno udružujući sredstva upotrebimo za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju radnika u sektoru turizma i ugostiteljstva. Ovo je treća godina intenzivne saradnje Pokrajinskog sekretarijata i Garancijskog fonda, a prva zajednička manifestacija sa Garancijskim fondom ove godine biće Međunarodni sajam turizma u Beogradu krajem februara.